treba objasniti da to nije davanje prava, nego da je to samo na dvije godine zamrzavanje stanja koje je postoje, čega a da se nema usmanjenja plaća u naredne dvije godine koji će biti sastavni dio izmjena i dopuna kolektivnog ugovora. Danas su bili prisutni četiri kantona i federalna vlada. Iz HNK kantona nije došao premijer koji je trebao doći i dok to ne bude bilo potpisano neće biti ni objave u službenim novinama. Ovo sam rekao da ponovim, ne, nije dato pravo, ovo je samo jedan posto kolektivnog ugovora na prije do dvije godine. Tako da plaće... Možeš pa prozumivati da je topri obrok 1% i da je regres 50% od prošnje plaće. To je, to, je, to je jedino rješenje koje je bilo u prednom prije dogovoreno ima dvije, tri godine. Nisu kantoni i ostali stvari do sada već dali saglasnost. Da li saglasnost, mi smo bili spremni potpisati to i prije dvije godine. Molim vas, samo napraviti isporedu, kako to prije bilo... Prije je bilo 2%, znači 2%, 2 od prošnje plaće i i 70% od plaće ovaj, onoga ko, ko prima regres i iz tih razloga zbog izmjena i dopuna zakona o plaćama članat 59 60 koji je dao za, za, da se kantoni, gradove i općine imaju istu plaću za isto radno mjesto, član tri ovaj zakona o plaćama i to smo čekali dvije godine dana da se izmjeni taj zakon, dobili smo izmjenu zakona, sada u gradovima, općinama i kantonima ne više ovdje klauzule da su manjiva 20% zbog različitog nivoa, znači mogu imati istu plaću na istom nivou za ista radna mjesta od srednje, više, visoke, a pitanje je stvar sredstava u kantonima, gradovima i općinama, ali ovo se daje da ima ima za pravo da imamo za iste poslove istu plaću, što je cilj Međunarodne konvencije i zakona propisa i kolektivnog